Zašto nije bilo vode na Bežani, Zemunu i Novom Beogradu, danas je objasnio predsjednik privremenog organa grada Beograda Aleksandar Šapić. Zato što je javno preduzeće Putevi Beograd probušilo cev. Šapić to govori u trenutku dok otvara rekonstruisanu ulicu Mije Kovačevića. Zašto je tamo samo Šapić, a ne svi članovi privremenog organa? Je li to rekonstrukcija koju finansira SNS ili grad? Na ta i druga pitanja odgovore donosi Željko Veljković. Od 30. oktobra Beograd nema ni gradonačelnika ni gradsku skupštinu. Glavnim gradom upravlja privremeni organ čiji je predsjednik Aleksandar Šapić, članovi Aleksandar Mirković iz SNS-a, Nikola Nikodijević kadar socijalista i obojica sa liste Srbija protiv nasilja Vladimir Obradović i Dobrica Veselinović. Dobrice, kako je to biti vlast? Pa ono što smo mi vidjeli unutar privremenog organa jeste jedan javašluk i jedan loš odnos vodećih ljudi još uvek ovog grada prema zaposlenima i prema nama koji smo članovi privremenog organa. U praksi do sada su održane dve sednice privremenog organa, o njihovom radu nema vesti na sajtu grada, a od tada je bivši gradonačelnik Aleksandar Šapić stigao da pred kamerama oprosti dugove u ime Infostana, obiđe servisni centar, bazen na Banjici, da se obračuna sa partizanima u Lisičijem potoku i da danas obiđe završene radove u ulici dugoj nepunih 200 metara. Dobar dan. Ajde. Ajde da se do izbora otvori i što može i što ne može, pomislio je Šapić. I tako je probušen vodovod. Evo ovo što stoji pored mene. Kad je direktor preduzeća Putevi Beograd saznao da su njegovi radnici probušili dovodnu cev pogona vodovoda na Bežanijskoj kosi, znao je koga da pozove. Oni su to probili, zvali su me to popodne, odmah smo reagovali i sve ono što dalje znate. Ostali ljudi koji vode grad, to su saznali iz medija. Iako smo mi članovi isto ko što je i Šapić član, baš osnovna informacija šta se dešava u gradu. Ja ne vidim šta bi bilo loše da je stigla poruka od strane vodovoda i kanalizacije svim članovima privremenog organa, to i to se desilo. Da predsjednik privremenog organa funkciju koristi za kampanju koja bi mu donela novi mandat, govori pitanje, a još više odgovor koji je potrajao duže nego obilazak završenih radova i odgovori na sva ostala pitanja. Pa zato mora malo i da se premota. Gospodine Šapiću, nedavno ste izjavili da Beograd za 4 godine više neće biti isti. Koji su to veliki kapitalni projekti koji će doprineti promjenama u glavnom gradu? Sa prvom i drugom linijom metroa. Ta Expo, međunarodna izložba koja će suštinski dovesti ceo svet u Beograd. Biće gotov tunel i novi most i velika saobraćajnica na Novom Beogradu. Autobuska stanica na Novom Beogradu će biti jedna od najmodernijih u Evropi. Vidjet ćete kakvi su to kontejneri, vidjet ćete koliko će da oplemene taj deo grada. Mislim da zaista neće biti isti grad i da će doživjeti možda svoju najveću promjenu u novijoj istoriji od Drugog svjetskog rata. To sve ako Šapić dobije još jedan mandat na izborima 17. decembra. Ko vodi ovaj grad do 17. decembra? Trebalo bi da ga vodi privremeni organ, ali je evidentno da Aleksandar Šapić ne želi da pusti ni jednu polugu moći i da iskoristi sve za predizbornu kampanju. Dao je Šapić kolegama iz opozicije samo šta je morao, uz poneku pakost. Dobili su kabinete, ali im niko nije rekao gde su. Mi smo nekako sami pronašli, to je bivša kancelarija gradskog menadžera Čučkovića. Jako je zanimljivo šta smo u njoj našli. Naime, neke slike su skinute, pa tu stoje planovi grada onako zalepljeni po zidovima. Tapete su malo pocepane, postoje rupe u parketu, neki polomljeni prekidači. I po neki poklon. U jednoj je bila knjiga Vojislava Šešelja sa jednim naslovom koji ja ne bi prepričao i niti rekao, ali mislim da je to bio nekako poklon za nas, jer ceo kabinet je bio ispražen, samo je to stajalo na jednom stočiću i jedna velika slika Aleksandra Vučića kako postrojava vojsku. Snimaka sa sednica privremenog organa nema. Nema ni fotografija, jer članovi ne smeju da unesu svoje mobilne telefone u Skupštinu grada. Slično je bilo i kad su naprednjaci dolazili na vlast. Malo je falilo da se istorija u Beogradu ponovi na okruglu godišnjicu. 20. novembra 2013. od Dragana Đilasa vlast je preuzeo privremeni organ u kojem su bili predsjednik Siniša Mali i članovi Nebojša Čović, Andreja Mladenović, Nikola Nikodijević i Tatjana Pašić.
Imali smo tehničke uslove za rad, imali smo svoje kancelarije, smeli smo da koristimo mobilne telefone, imali smo kompjuter, međutim ruke su nam bile potpuno vezane i jednostavno nismo mogli ni na koji način da doprinesemo ili da utičemo na rad privremenog organa i da donosimo neke odluke, uvijek bismo bili preglasani i to se dešavalo onda, to se dešava i sada, opozicija je apsolutno ponižena i obespravljena u privremenom organu, tako da se tu ništa nije promenilo. Učešće u radu privremenog organa pre 10 godina Siniša Mali i Goran Vesić iskoristili su da dođu na vlast u Beogradu. Aleksandar Šapić isto radi da bi na vlasti ostao, a Transparentnost Srbija ga u dopisu upozorava da to nije u opisu njegovog novog radnog mesta. Ne postoji ni jedan opravdani razlog zbog kojeg bi predsednik i članovi privremenog organa tokom izborne kampanje uz medijsko praćenje obilazili škole, zdravstvene ustanove, privredne subjekte, socijalno ugrožene stanovnike, gradilišta i sl. Ništa od toga ne predstavlja obavezu predsednika i članova privremenog organa, niti posao koji se mora obaviti u doba mandata privremenog organa ili posao koji upravo članovi privremenog organa moraju da obave. A s druge strane, takve aktivnosti mogu da pruže neopravdanu prednost političkim subjektima iz kojih dolaze predsednik i članovi privremenog organa. A Šapić poručuje do izbora će tek da obilazi i otvara. Uskoro i autobuska stanica, i šire ulice, i sve će da bude bolje. Željko Veljković, Televizija Nova.